na srpskom jeziku javnog servisa televizije Kosova. Požar koji je tokom noći zahvatio područje oko nuklearne elektrane Zaporožje u Ukrajini je ugašen, a nivoi pozadinskog zračenja, prema rečima portparola nuklearke, su nepromenjeni. Ukrajinska služba za vanredne situacije saopštila je da je požar u blizini nuklearne elektrane Zaporožje ugašen. Nema povređenih u požaru, a vlasti su objavile da su ruske snage napale fabriku i da se zapalila petospratna zgrada centra za obuku pored nje. Direktor Međunarodne agencije za atomsku energiju Rafael Mariano Grossi pozvao je ruske i ukrajinske vojnike da se uzdrže od upotrebe sile u blizini nuklearke Zaporožje, najveće elektrane te vrste u Evropi. Inače, ukrajinski i ruski pregovarači su u četvrtak postigli dogovor da se uspostave humanitarni koridori kako bi se obezbedila evakuacija civila. Dogovoreno je i da se pregovori nastave verovatno naredne nedelje. Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski je pozvao ruskog predsjednika Vladimira Putina da sedne za pregovarački sto. Za to vreme Putin poručuje da vojna operacija ide po planu i da se svi dodeljeni zadaci uspešno rešavaju. UN su saopštile da je u prvih nedelju dana ruske vojne akcije stradalo najmanje 249 civila, a povređene su 553 osobe. Evropska unija je odlučila da ubrza i olakša prihvat izbeglica iz Ukrajine i omogući im pravo boravka i rada u svim zemljama Unije. Sjedinjene Države nastavljaju sa uvođenjem sankcija. U četvrtak uveče zamrzle su imovinu 19 ruskih oligarha i 47 članova njihovih porodica. Na listi se nalaze milijarder Ališer Usmanov i Dimitri Peskov, portparol ruskog predsjednika Vladimira Putina, saopštila je Bela kuća. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, koji se sastao s američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom, osudio je, kako je rekao, ruske napade na civile i nuklearnu elektranu u Ukrajini. Jens Stoltenberg, koji se sastao s američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom, osudio je, kako je rekao, ruske napade na civile i nuklearnu elektranu u Ukrajini. NATO saveznici su uveli nikada viđene sankcije protiv Rusije, obezbeđujemo pomoć Ukrajini, ali NATO nije deo konflikta. NATO je odbrambeni savez. Mi ne tražimo rat sa Rusijom, ali moramo da budemo jasni po pitanju naše odlučnosti da branimo naše članice, rekao je Stoltenberg, a objavljeno je na sajtu Alijanse. Dolazeći na sastanak ministre spoljnih poslova članica NATO-a, koji se uz prisustvo Švedske i Finske održava u Briselu, Stoltenberg se zahvalio SAD-u, saveznicima Evropske unije i Kanadi na povećanju vojnih snaga na istoku Evrope. Srbija je opredeljena za poštovanje normi međunarodnog javnog prava, što podrazumeva i uvažavanje teritorijalnog integriteta Ukrajine i drugih međunarodno priznatih država, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru sa ambasadorom Ukrajine u Srbiji Aleksandrom Aleksandrovićem. Srbija je opredeljena za poštovanje normi međunarodnog javnog prava, što podrazumeva i uvažavanje teritorijalnog integriteta Ukrajine i drugih međunarodno priznatih država, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru sa ambasadorom Ukrajine Aleksandrom Aleksandrovićem. Kako je saopštila pres služba predsjednika, Vučić je ukrajinskog ambasadora upoznao i sa stavovima vlade Srbije i Saveta za nacionalnu bezbednost. Izražena je spremnost Srbije za pružanje svake vrste humanitarne pomoći ugroženom stanovništvu Ukrajine. Vučić je izrazio spremnost za prihvat izbjeglih civila kojima je ponudio najbolje moguće uslove i hotelski smeštaj, kao i sva prava na boravišne i radne dozvole u skladu sa pravilima zemalja Evropske unije, čak i na višem nivou, na čemu je ambasador Aleksandrović zahvalio, navodi se u saopštenju. Prema posljednjim podacima, nekoliko stotina izbjeglica iz Ukrajine stiglo je i u Srbiju i za sada uglavnom odsedaju kod rodbine i prijatelja. Komesarijat za izbjeglice i migracije uputio je svojim poverenicima u svakoj opštini u Srbiji instrukciju o tome na koji način mogu da pruže pomoć izbjeglicama iz Ukrajine. Odlučeno je da ukrajinskim državljanima, koji u ovom trenutku imaju obezbeđen smeštaj, moguće je ponuditi pomoć u hrani, odeći, obući, zdravstvenoj zaštiti, uključivanje u obrazovni sistem, kao i pristup drugim pravima i uslugama. Predsjednik Kosovske skupštine Gljauko Njufca sastao se sa makedonskim kolegom Talatom Džaferijem, koji boravi u zvaničnoj poseti Kosovu. Predsjednik Skupštine Gljauko Njufca nakon sastanka sa kolegom iz Severne Makedonije
Taljatom Džaferijem rekao je da se tek nakon ruske agresije u Ukrajini sagledava važnost članstva Severne Makedonije, Crne Gore i Albanije u NATO-u. To prema njegovim rečima daje sigurnost Zapadnom Balkanu. Na zajedničkoj konferenciji za novinare Konjufca je naglasio da odnose dve zemlje treba dalje produbljivati. Uloga naših parlamenata je veoma važna. Skupština Kosova usvojila istovremeno sa Skupštinom Severne Makedonije rezoluciju kojom se osuđuje agresija Ukrajine. Odlučni smo i delujemo u istom okviru sa Severnom Makedonijom za uvođenje sankcija Rusiji, dodaje Konjufca. Tokom posete Kosovu, nakon sastanka sa predsjednikom parlamenta Gljaukom Konjufcom, predsjednik Sobranja Taljat Džaferi je istakao da Kosovo ima podršku Severne Makedonije za članstvo u međunarodnim organizacijama. On je također izrazio podršku dijalogu Kosova i Srbije i postizanje konačnog sporazuma. Džaferi je danas u Prištini osudio rusku agresiju u Ukrajini. Osnovno tužilaštvo u Uroševcu zatražilo je juče da se osmorici pritvorenika u slučaju Brezovica izrekne mera pritvora od 30 dana. Trenutno im je određena mera zadržavanja od 48 sati. Osnovno tužilaštvo u Uroševcu, odeljenje za teška krivična dela, zatražilo je od Osnovnog suda u Uroševcu izricanja mera pritvora u trajanju od 30 dana protiv okrivljenih kojima je rešenjem državnog tužioca određena mera zadržavanja od 48 sati, navodi se u saopštenju. A kosovska vlada je pre dva dana donela novi set mera u borbi protiv koronavirusa. Jedna od novouvedenih mera jeste ukidanje ograničenja rada ugostiteljskih objekata. Posle dužeg vremena dozvoljen je rad noćnih klubova, kao i organizacije festivala, koncerata, hodočašća, venčanja, veridbi, porodičnih i društvenih zabava, počev od ponedeljka 7. marta ove godine. Vlada Kosova je ublažila pojedine anti-covid mere. Novim setom mera ugostiteljima je od 7. marta dozvoljeno organizovanje proslava, a dozvoljen je i rad noćnih klubova uz smanjene kapacitete za 50%. Zadovoljni smo s time što su mere već ukinute, ali mora da bude i opet ono malo nekih predostrožnosti. Nije bolest zalečena, što bi rekli, komplet cela, znači korona još uvijek među nama, ali eto, hvala što su to odradili, što su pustili te mere da možemo da radimo već normalno. S pola kapaciteta koliko je moja sala toliko zahteva, ali i opet moramo da imamo i te mere na snazi i dalje da bude to tih stvari kako treba. Ublažavanje mera znači i za muzičare, koji do sada gotovo i da nisu imali posla. Sad najbitnije ovde kod nas muzičara jeste da smo se mi vratili ponovo muzici, jer bez muzike nema života, a i samim tim mlade osobe ovde žele muziku, žele malo da više ostaju u kafićima. Takođe ide i 8. mart, trebalo bi pred 8. mart malo da se ljudi opuste, da uživaju i veoma je značajno za objekte koji rade, kafići, restorani i ostalo osoblje, znači zavisi i posao od toga, tako da mi živimo od toga i veoma nam puno znači. Meštani Gračanice kažu da je bilo krajnje vreme za ublažavanje mera, ali su svesni da je epidemija još uvek prisutna. Pa ja mislim da je došlo krajnje vreme da se ove mere ukinu, jer ovo stvarno nije imalo više smisla. Nadamo se da će to od sada da bude bez mere i nadamo se da ćemo moći sada da radimo, normalno se krećemo, jer ovo je stvarno bilo previše. Pa naravno, treba se jedno živi normalno, razumiješ i tako, to je veselo. Dosta je bilo peripetija i sitnice i razmirice i to je to. Pa sad dobro je, ali nevaljan, bit će preterano. Mislite da se može povećati broj zaraženih zbog toga? Naravno. Znači to da će sve da se vrati u normalu opet, bit će sve kako je bilo nekada, pre korone. Da li će to značiti omladini? Pa jeste, dosta će značiti. Biće više druženja, više izlaženja, više će se družiti po parkovima, po splavovima, po kafićima i tako. Posle dugo vremena, evo, vratili smo se, radi sve normalno, sretni smo, zadovoljni, nadamo se da će ovako ostati na duže staze. Sada možemo da izlazimo normalno, ukinute su mere policijski čas koji je već bio godinama. Novom odlukom vlade Kosova nakon dužeg vremena ukinut je policijski čas koji je važio svakodnevno u periodu od ponoći do 5 sati ujutru. Novim setom mera predviđeno je i organizovanje festivala, koncerata, venčanja, hodočašća, ekskurzija do 50% kapaciteta,
uz obavezu vakcinisanja ili posjedovanja negativnog PCR testa. A od vesti iz regiona izdvajamo da je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović saopštio da daje mandat za formiranje vlade lideru građanskog pokreta URA Dritanu Abazoviću. Milo Đukanović i Dritan Abazović sastali su se ranije. Đukanović je u saopštenju naveo da su ga predstavnici građanskog pokreta URA i njihovi politički partneri nedvosmisleno uverili da imaju parlamentarnu većinu za izbor 43. vlade Crne Gore u Skupštini. Poslanici u Skupštini Crne Gore su na predlog koalicije Crno na bijelo i opozicije 4. februara izglasali nepoverenje vladi Crne Gore koji je vodio premijer Zdravko Krivokapić, nakon čega je dužnosti razrešen i predsjednik parlamenta Aleksa Bečić. U nastavku čujemo i kakvo nas vreme očekuje. Na Kosovu nakon hladnog jutra maksimalna dnevna temperatura do 7 stepeni. Tokom dana, osim eventualno na Šar planini, neće biti padavina, iako nas popodne očekuje na oblačenje. U subotu se na Kosovu očekuje priliv vazdušnih masa sa niskim atmosferskim pritiskom. Prognozirana meteorološka situacija usloviće pretežno oblačno vreme sa kišom i snegom. Padavine će u nižim predelima biti slabog do srednjeg intenziteta, dok su u planinskim predelima moguće obilne snežne padavine. Prema najavama, tokom sledeće nedelje biće uslova za česte padavine sa niskim temperaturama. Nakon jutarnjeg mraza, najviša dnevna temperatura neće prelaziti 5 stepen. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i prijetan vikend.